Služba kućne nege i lečenja ima dovoljno vakcina protiv sezonskog gripa, kaže načelnica ove službe, doktorka Jasmina Simović. Ona ističe da bi trebalo da se vakcinišu svi teški bolesnici, osim onkoloških, kod kojih je imunni sistem već narušen i da njih mogu da zaštite članovi uže porodice vakcinišući se protiv gripa. Uglavnom su pacijenti koji su na spisku još od ranijih godina koji dobijaju terapiju, koji dobijaju vakcinu, međutim ako ima novih koji su se prebacili i oni koji su došli novi u našu službu, oni se prijavljuju i onda dobijaju vakcinu u kućnim uslovima. Ne dolaze ovde u ambulantu jer mi dolazimo kući, pregledamo pacijente i damo vakcinu. Ako ima novih, mogu da se prijave jer imamo dovoljno vakcine, možda ima još desetak u ambulanti, ali u svakom slučaju trebovat ćemo ako je neophodno još. Sezonski grip se još uvek nije pojavio, kaže doktorka Simović, i ističe da će njegovo širenje biti smanjeno i pridržavanjem mera zaštite na suzbijanju koronavirusa. Kako bi se smanjio rizik za prenošenje COVID-19, lekari službe primenjuju sve mere. Direktno imamo nekoliko pacijenata koji imaju povišenu telesnu temperaturu, ali način rada je takav da oni koji imaju visoku temperaturu javljaju se u COVID ambulantu. Tako da mi u suštini baš ovih dana smo imali tri pacijenta koji su imali temperaturu, njih smo uputili na COVID ambulantu, inače malo je onih koji se javljaju sa korona simptomima, koji su dispnoični, uglavnom su to neke možda prehlade. Pacijenti kod kojih postoji sumnja na koronavirus se po javljanju službi kućne nege i lečenja upućuju u COVID centar gde se obavljaju laboratorijske analize i ukoliko je potrebno i rentgen snimanje. U slučaju da su pozitivni na virus, oni se upućuju na bolničko lečenje u opštu bolnicu Pirot. Po dobijenju negativnog nalaza na koronavirus, za njihovu zdravstvenu zaštitu ponovo je nadležna služba kućne nege i lečenja.